Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. Na prijedlog načelnika i predsjednika Skupštine opštine Milići, najveće priznanje Zlatni grb opštine Milići sa Zlatnom poveljom dobit će kompanija Boksit, koja u ovoj godini obilježava 60 godina od osnivanja. Komisija za nagrade i priznanje opštine Milići prihvatila je ovaj prijedlog, a odbornici Skupštine opštine juče usvojili. Priznanje će biti dodijeljeno na svečanoj sjednici Skupštine opštine, koja će biti održana 31. marta, kaže predsjednik komisije Branko Perišić. Ove godine komisija je održala dva sastanka. Na prvom sastanku je definisan pravac djelovanja u pravcu dodjele nagrada i priznanja za 2018. godinu. Konstatovali smo, a uzimajući u obzir činjenicu da je prethodne godine bio jubilej 25 godina osnivanja i postojanja opštine Milići i da je tim povodom dodijeljen velik broj priznanja, da na neki način skratimo dodjelu priznanja i sačuvamo dignitet samog priznanja. Komisija je dala zahtjev načelniku opštine i predsjedniku skupštine da daju svoj prijedlog samo za istaknut i veoma, veoma uspješan rad pojedinih pojedinaca, kolektiva, ustanova. Oni su dostavili svoj prijedlog u predviđenom roku. Dostavljen je prijedlog da se kompaniji Boksit povodom 60 godina uspješnog rada i postojanja dodijeli najveće opštinsko priznanje Zlatni grb sa Zlatnom poveljom. Ova skupština je na zasjedanju i usvojila taj prijedlog. Za pomenuti prijedlog 13 odbornika glasalo je za, 2 su bila protiv, a 2 uzdržana. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.